Povodom godišnjice oslobođenja Stare Pazove u Prvom svjetskom ratu, sinoć u pozorišnoj sali održan koncert Filharmonije Lijepadonca Krfa, koje su se na sceni pridružili članovi tamburaškog orkestra Ljubinka Lazića, najbolji orkestar harmonika Kostman, kao i orkestar srednje škole Kosta Manojlović iz Zemuna. I sjeći možemo te servija. Prvenstveno Filharmonija je ovdje večeras prvi put. Bili smo već dva puta, tako reći, u Srbiji, ali ovdje smo prvi put i naša bratska veza je toliko snažna i jaka i inače, ali moram da vam kažem da se večeras osjećam izuzetno posebno. Deca i na ovaj način izučavaju našu istoriju. Mislim, oni su bili vrlo srećni pre neko veče u MTS dvorani kada su vidjeli naše prijatelje iz Grčke kako pevaju na srpskom jeziku, doduše s akcentom, ali sve to bilo vrlo, vrlo fascinantno i svi smo uživali u tome i bio je gromoglasan aplauz. Sa grčkim muzičarima moram da kažem da nisam svirao. Sarađivao sam sa nekim grčkim dirigentima, sa solistima, sa orkestrima, za sada ne. Ja sam očekivao da će oni da dođu, da ne su neki buzuki ili neki grčki nacionalni instrument. Video sam orkestar, mislim, gradski ili milicije, ili već koji je to neki zvanični orkestar, pa sam se ja odlučio da donesem večeras jedan buzuki i da Grcima sviram grčku pesmu na buzukiju. Koncert pod nazivom U čast predaka za budućnost potomaka je plod bliske saradnje opštine Stara Pazova sa gradskom upravom Ostrava Krf, koje sa Srbijom spajaju važni istorijski događaj vezani za Prvi svjetski rat. Inače, u okviru ove posete ranije tokom dana organizovan je turnir u malom fudbalu u sportskoj hali u Belegišu, na kojem su učestvovali veterani fudbalskog kluba Kerkira, fudbalskog kluba Crvena zvezda, reprezentacija opštine Stara Pazova i ekipa Svete Srbije. Jedan ovako mini turnir, veoma zanimljivo. Ovih dana su nam ovdje u gostima gosti sa Krfa iz Grčke, naši tradicionalni prijatelji opštine Stara Pazova, i svake godine negdje ovo vrijeme oni dođu u Pazovu u goste. Naša djeca tamo odlaze leti, tako da je to već tradicionalno prijateljstvo, ali smo sad ovako napravili jedan lep turnir. Imamo poseban ugoćaj i zadovoljstvo da dođemo ovdje, jer uvijek je ljubav ta koja nas nanovo puni. Kako i u sportu, tako i u opštem narodnom poznanju, kako smo ovdje došli da budemo zajedni. Ulaz na koncert bio je besplatan, ali su se prikupljali dobrovoljni prilozi kako bi se podržalo formiranje dečijeg obrazovnog kampa pored mora, gdje će đaci iz Srbije provoditi leta u odmoru i negovanju bratskih odnosa sa grčkim narodom na Krfu.